Vlada Grčke i Agencija Ujedinjenih nacija za izbjeglice odlučili su da pošalju dodatno osoblje i brodove kako bi pomogli u zbrinjavanju oko 25.000 migranata na ostrvu Lesbos, zabrinuti da bi situacija mogla da se otme kontroli pošto su se noćas ponovo dogodili sukobi policije i izbjeglica. Uspostavljen je privremeni centar na napuštenom fudbalskom igralištu kako bi se pomoglo izbjeglicama uglavnom iz Sirije da stignu do Atine. Grčki ministar za imigracije Yanis Mozalas izjavio je da je Lesbos na ivici eksplozije pošto je ostrvo prepuno migranata i funkcioniše na granici svojih mogućnosti. Obalska straža i policija opremljeni palicama pokušali su da obuzdaju oko 2.500 ljudi koji su htjeli da se ukrcaju na brod koji je trebalo da isplovi za Atinu.